Ekonomski fakultet u Subotici je danas na svečan način obeležio 51. rođendan, a tokom više od pola veka postojanja kroz ovu visokoobrazovnu instituciju prošle su mnoge generacije studenata koji danas predstavljaju ugledne privrednike, preduzetnike, profesore i menadžere finansijskih i drugih institucija, a budućih je danas na ovom fakultetu 6.500. Više od 30 godina se uspešno realizuje izvođenje nastave u sedištu fakulteta u Subotici i na odeljenju fakulteta u Novom Sadu, a za sve godine postojanja zvanja diplomiranog ekonomiste steklo je preko 14.000 studenata. Promovisano je preko 200 doktora nauka, odbranjeno više od 420 magistarskih radova, a u protekle 3 godine više od 50 kandidata steklo je zvanje diplomirani ekonomista master. Ekonomski fakultet u Subotici danas je drugi po veličini u sastavu univerziteta u Novom Sadu. Opredeljenje fakulteta u proteklom periodu bilo je da podjednako razvija obrazovnu, naučno-istraživačku i ekspertsku oblast i da na ovom planu zauzme značajnu poziciju, ne samo u Srbiji, već i na području jugoistočne i centralne Evrope. O prioritetu ovog cilja svedoče brojni sporazumi o saradnji sa univerzitetima i fakultetima sa skoro svim evropskim državama. Jedan od oblika koji mi želimo da ovde organizujemo jeste istraživački razvojni centar Consulting koji pokrivao istraživanja na prostoru, na primjer, Vojvodine, jel, kao pokrajine, koji bio lociran u Novom Sadu i u Subotici ovde. Namera je da studente uključimo u istraživački rad, namera je da napravimo virtuelnu berzu, virtuelnu banku, da pokušamo na taj način taj praktični deo nastave, jel, ovde izvoditi i studente pripremiti za ono što ih čeka sutra. I mislim da preko ovih istraživačkih centara koje mi želimo da napravimo, ćemo da, po znacima navoda, mlade ljude okalimo, a sve ove koji znaju da rade, jel, praktično neke stvari, da ih pomognu privredi, jer tu treba da bude obostrana korist fakulteta i privrede, i naša namera je da to ugradimo u ovoj godini. Segment saradnje sa inostranim visokoobrazovnim institucijama bio je jedna od tema razgovora prilikom nedavne posete nemačkog ambasadora Wolframa Massa. Mi održavamo taj oblik saradnje sa drugim fakultetima, univerzitetima iz inostranstva. Ima jedna čitava plejada potpisanih sporazuma o saradnji gde predviđamo da studenti, profesori i saradnici međusobno se razmenjuju. U prošloj godini je preko 200 naših studenta bilo na razmeni i završavalo je neki oblik nastave na fakultetima u zemljama Evropske unije. U zadnjoj poseti ambasadora nemačkog je bio i ambasadora Izraela, mi smo istirili na tome da pokušamo napraviti još vršću saradnju, jer smatramo da na taj način ćemo našu vaspitnu proces približiti Evropi i obrnuto. Reformom studija kroz primjenu Bolonjske deklaracije Ekonomski fakultet Subotica kao i ostale visokoobrazovne institucije uspostavio je evropski način obrazovanja. Koliko nedovršenom reformom obrazovanja dolazi do značajnih raskoraka u sistemu obrazovanja u celosti? Da, dosta smeta, vidite. Moj utisak je da pojedina ministarstva donošenjem zakona ipak realno ne procenjuju pravo stanje i imamo situaciju da se odluke malo sporije donose kod akreditacija i imamo, da kažem, isto tako stanje da malo bežimo od onog kako je zamišljeno u bolonjskom procesu, što mislim da nije dobro. Ja ne kažem da ne treba bolonjski proces da prilagodimo našim nacionalnim okvire, našim nacionalnim uslovima, međutim, mi ipak moramo naći ono što je kvalitet da vuče preko Bolonje, da ostvarimo kvalitet i da sutra ulazimo u Evropsku uniju i te naši diplomirani studenti mogu bez neke ozbiljne nostrifikacije svoje diplome da rade u zemlju Evropske unije. Svečano obeležavanje 51. godine postojanja Ekonomskog fakulteta u Subotici bilo je prilika da se dodele zahvalnice zaposlenima kojima je današnji datum također jedan jubilej od 10, 20 ili više godina rada u ovoj visokoobrazovnoj instituciji. Zahvalim za to se doktoru Peri Tumbasu.
Tada Zatvorica, Predrag Matković. Za 10 godina uspešnog rada Zatvorica Stipan Simić.